Evo, verujem da poštujete preporuke, ostani kod kuće kako bi a, ova trenutna situacija što pre bila iza nas, da se živi zdravi, a, provučemo kroz ovo vreme i da nastavimo neko naše druženje, normalan život i normalne aktivnosti kakve smo imali i pre vanrednog stanja i koronavirusa ostani kod kuće podrazumeva dakle i smanjenu šetnju, nisu dozvoljene ni šetnje parkom, ono što je velika većina ili gradom svejedno, velika većina vas u toku načinila bez obzira na to što su stalno preporuke vežbajte, vodite zdrave stilove života, hranite se pravilno, ipak nekako kad izostane i ta šetnja i kad se po ceo dan sedi ili leži, zaista nije prijatno, zna da bude onako da kažem bolno za naše zglobove, nezgodno za mišiće, pa tim povodom evo kako da se izborimo sa tom situacijom i da ostanemo onako što vitalniji ovih dana. Razgovaram, onaj film, tako i da, da nešto ček malo da dremnem i ostalo še vežbe. Ostatno. Pa dobro, pet minuta, deset. Znači, evo ja, na primjer, pustim neki film da gledam i da li je to ono... Za o, ljudi koji... Svih dobra. Uopšte ne, ne planiraju ni da se bave teretanom nakon ovog vremena. No, pa da. da. Nego prosto že zamena za neku šeitnju. Na času fizičkog svi su imali neko razgibavanje vrata, glave, ramena, ruke vrtite u krug, mm -hmm. malo čučanj iskora. Koje u stambenoj zgradi može iskoristiti step? Ovo sad pričamo o nekoj fizičkoj aktivnosti. Evo ja bih voljela možda, ne znam, da sad, sad će neko da kaže, e sad ona nama priče priču. možda si mogla evo, dok razgovaramo da nam neke vežbe ovaj, malo i pokažeš. Kako bi to neko razgibavanje? Dakle, neko ko, evo, možeš se videti i na ekranu gde se nalaziš pa se o neko ko je orijenteši. rekreativac, ko ga boli vrat, je, radili u školama. Da. Ukoliko neko ima okuštavanje pa ga hvate vrtoglavica, onda nek preskoči to. Da, nek ovaj. pa dobro, sad sve po potrebi... Jest. Osobe, znači mm -hmm. ruke malo. To vam je sve možete odraditi i kod kući, i na terasi, i ispred televizije, ispred... Dok spremate ručak, dok kao što sam ti rekla, kolica. <laughs> ja sam spremala <to> ručak, <laughs> dobro, ali ovdje imam ja. Znači sve nešto, ove trbušnog zida, i malo i ruke, i trbušnjaci. Eto, eto možete ovo sve odraditi i sami, i kao što sam vam rekla, i na terasi, i u dnevnoj sobi, i u predsoblju, gdje god vam dođe da vežbate. Znači, što se, se tiče ispred znači... Isto kao i do sada, izbjegavati masno i gazirano. Ali sada je situacija takva da se da dugo ostavimo budni. Situacija je samo izgovor za neke pogrešne ovaj, odluke što se tiče... Pa jeste, ali imamo i više vremena. Znamo se da smo podstakli malo, ovaj, ako ništa, makar dušicinim izgledom, a, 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 vašu želju da ostanete zdravi a, i kod kuće.